Dobro večer, poštovani gledaoci, u nedjeljnim novostima pogledajmo vijesti dana. Dodik i Cvijanovićeva izmišljaju probleme da skrenu pažnju sa lopovluka, tvrdi Ivanić. Cvijanovićeva odgovara, Mladen Ivanić ovlašteni portparol SDA i DF-a. Mićo Mićić i Nade Planinčević ponovo na čelu gradskog i opštinskog odbora SDS-a u Bijeljini i Derventi. Katolički vjernici proslavljaju Uskrs. Jemen, Huti zauzeli sjedište regionalne vlade. I sutra svježe, na planinama snijeg, temperatura do 10 stepeni. Predsjedavajući predsjedništvo BiH i lider PDP-a Mladen Ivanić tvrdi da su predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik i premijerka Željka Cvijanović potpuno obrnuli njegovu tezu o mehanizmu koordinacije u Bosni i Hercegovini kako bi izazvali lažni problem u političkom životu i skrenuli pažnju sa pravog problema u Republici Srpskoj, kriminala i lopovluka u njihovom okruženju. Predsjedavajući predsjedništva Mladen Ivanić kaže da su tvrdnje predsjednika Milorada Dodika i premijerke Željke Cvijanović o tome da on želi da preuzme nadležnost u toj oblasti potpuna zloupotreba teze. Republika Srpska i entiteti uopšte nisu bili tema mog predloga o jednostavnijem mehanizmu koordinacije. Ja sam govorio isključivo o kantonima u Federaciji Bosne i Hercegovine i potrebi da se predsjedništvu Bosne i Hercegovine ili Savjetu ministara Bosne i Hercegovine omogući da reaguju zato što svaki od 10 kantona u Federaciji Bosne i Hercegovine ima mogućnost da, kada god im to padne na pamet, blokiraju evropski put Bosne i Hercegovine, kaže Ivanić. On objašnjava da problem entiteta u mehanizmu koordinacije u Bosni i Hercegovini nikada nije postojao. Drugim riječima, ako Republika Srpska odluči da je protiv neke odluke, svi organi to moraju da prihvate i dodaje da predsjedništvo nikada nije imalo, niti će imati namjeru da donosi odluke suprotne odlukama entiteta. Ako Dodik i Cvijanovićeva žele Republiku Srpsku da svedu na nivo jednog od kantona, to je onda već njihov problem. Oni izmišljaju političke probleme i uvlače Republiku Srpsku u priču koja se nje ne tiče. Međutim, ja im nikada neću dopustiti da Republiku Srpsku i kanton izjednače, kaže Ivanić. Ivanić tvrdi da Dodik vrlo dobro zna da on, kao predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine, nema namjeru da preuzme entitetsku nadležnost, već da je predsjedniku i premijerki Republike Srpske sada ova priča dobro došla kako se Republika Srpska ne bi bavila temama o lopovluku i kriminalu njihovih prijatelja. Ako Dodik i Cvijanovićeva zaista toliko brinu o Republici Srpskoj, onda neka se odmah založe da se hitno riješe slučajevi kao što su Birač, Balkan Investment banka, Bobar banka, Robna kuća Boska. Neka Dodik javno pozove prijatelje i savjetnike Milu Radišića i Dragana Vučetića da se vrate u Republiku Srpsku, čime će pokazati da poštuju njene institucije, naglašava Ivanić. Umjesto konkretnih poteza, kaže Ivanić, Dodik i Cvijanovićeva će u mjesecima koji dolaze izmišljati nepostojeće probleme kako bi skrenuli pažnju sa očiglednog lopovluka i kriminala. Uvijek kada Mladen Ivanić progovori ili nudi recepturu za neki problem u Bosni i Hercegovini, nama u Republici Srpskoj je jasno iz koje sarajevske kuhinje puše vjetar i koji strani centar pruža logistiku toj kuhinji, odgovara predsjednica vlade Republike Srpske Željka Cvijanović Mladenu Ivaniću i pita zašto je Mladen Ivanić postao ovlašteni portparol stavova SDA i DF-a. Pogrešne i opasne riječi su izrečene i džaba je Ivaniću da se sada pravda da je mislio samo na kantone, kada je rekao da ne treba otići u preveliku decentralizaciju ili da će u slučaju nepostojanja konsenzusa arbitrirati predsjedništvo Bosne i Hercegovine ili predsjedavajući savjeta ministara sa svoja dva zamjenika, kaže Cvijanovićeva. Na pitanje da prokomentariše Ivanićevu tvrdnju da Republika Srpska i entiteti uopšte nisu bili tema njegovog predloga o jednostavnijem mehanizmu koordinacije, te da je govorio isključivo o kantonima, Cvijanovićeva je rekla da je mislio samo na kantone, a nije. Zašto je Mladen Ivanić, koji je član predsjedništva Bosne i Hercegovine iz Republike Srpske, postao ovlašteni portparol stavova SDA i DF-a, a to jesu njihovi stavovi. Ona je upitala po čemu je to srpski član predsjedništva ovlašten da nudi rješenja za zastoje u odnosima kantona i Federacije Bosne i Hercegovine. Sramota je što član predsjedništva Bosne i Hercegovine iz Republike Srpske Mladen Ivanić nije ni jednom riječi ukazao na potrebu da se u procesu evropskih integracija zaštiti pozicija Republike Srpske od razvlašćivanja i što nikada nije rekao da je važno da se poštuju njene ustavne nadležnosti, naglasila je premijer Srpske. Kada je riječ o kantonima, Cvijanovićeva je predložila Ivaniću da taj dio dogovora prepusti Bakiru Izetbegoviću i Draganu Čoviću, jer je između bošnjačkih i hrvatskih stranaka i nastupio spor upravo oko uloge kantona u tom procesu,
a to i nije posao za člana predsjedništva Bosne i Hercegovine iz Republike Srpske. Mi u vladi Republike Srpske, za razliku od Mladena Ivanića, nismo nikome politički dužni, jer radimo i radit ćemo u skladu sa Ustavom, dodijeljenim nadležnostima i u ovom i u svakom drugom procesu, koji podrazumijeva interakciju različitih nivoa vlasti. I nećemo dozvoliti da nas Mladen Ivanić upliće u svoj politički avanturizam i u otplaćivanju njegovih političkih dugova prema političkom Sarajevu i pojedinim stranim krugovima, poručila je predsjednik vlade Srpske. Ministar bezbjednosti BiH Dragan Mekfić izjavio je da rad policijskih agencija i pravosuđa treba da se ogleda u postignutim rezultatima i najavio da će tražiti veću odgovornost direktora agencija, ali vidjeti procenat palih optužnica i donesenih presuda. Ako imate 68 slučajeva koji se završavaju oslobađajućim presudama, tu je riječ ili o neznanju ili je nešto drugo, da ne kažem mnogo gore, rekao je Mekfić za Dnevni Avaz. Prema njegovim riječima, konačno je došlo vrijeme da se počnu rješavati krupne političke afere, ali i procesuirati lica odgovorna za mnoga politička ubistva. On je poručio da će se uskoro sastati sa glavnim tužiocem BiH Goranom Salihovićem kako bi se neke stvari konačno posložile. Dosadašnji predsjednik Derventskog SDS-a Nade Planinčević biće na čelu ove stranke i naredne 4 godine. Tako je danas glasanjem odlučio opštinski odbor na izbornoj skupštini. Istovremeno je biran i novi sastav opštinskog odbora gdje je najveći broj glasova dobio aktuelni predsjednik kluba odbornika SDS-a u Skupštini opštine Derventa, Vlado Kovačević. Srpska demokratska stranka ovogodišnjim izborima ujedno i profiliše program sa jasnom političkom namjerom, prije svega na bazi izbornih rezultata u oktobru prošle godine, a to je mjesto načelnika opštine i potrebna skupštinska većina. Mislim da mi za taj posao imamo potencijala. Prethodni izbori su pokazali da imamo podršku naroda. Na odgovarajući način ćemo morati prezentovati svoj politički program građanima opštine Derventa, jasno definisati naše političke namjere, ponuditi na kandidatskim listama najbolje od njih, a sve to zajedno ne radi promjene vlasti, promjene nekih faca koji su na političkim funkcijama, već zbog promjene ukupnog političkog društvenog ambijenta na području Derventske opštine. U Derventi, kako kaže Planinčević, ima još mnogo toga da se radi. A to znaju Derventčani, osjećaju na vlastitoj koži praktično svi, i poljoprivrednici, i nezaposleni, i radnici, i ljudi sa područja sela, područja grada. Današnja skupština izabrala i novi sastav opštinskog odbora SDS-a Derventa, koji broji 39 članova. I u Bijeljini je danas održana redovna izborna skupština gradskog odbora Srpske demokratske stranke. Za predsjednika gradskog odbora ponovo je izabran, i to jednoglasno, Mićo Mićić. Izbornoj skupštini gradskog odbora SDS-a u Bijeljini prisustvovalo je 283 od 310 delegata, koji su izabrali 62 člana odbora, dok će dodatnih 15 imenovati naknadno sam predsjednik gradskog odbora. Na ovu funkciju danas je ponovo, i to jednoglasno, izabran Mićo Mićić, koji ističe da će u narednom periodu bijeljenski SDS imati dva prioritetna cilja. Jedan je da Srpska demokratska stranka na gradskom nivou nastavi i ostane stranka koja najviše učestvuje u kreiranju vlasti u gradu Bijeljina i da odgovorimo narodu, da odgovorimo zadatku, da podmladimo ljude, da napravimo ambijent što je moguće bolji, da što više ljudi ostane. Generalan zadatak, politički zadatak je da konačno posle 7-8 godina dobijemo izbore i na republičkom nivou, i u tom smislu želimo da se izabere novo rukovodstvo, da se izabere rukovodstvo koje će napraviti program takav da jednostavno se vratimo i da stranka koja je stvorila Republiku Srpsku, mislim na Srpsku demokratsku stranku, da učestvuje više u njenom očuvanju. Nakon unutarstranačkih izbora na lokalu slijedi sastanak u vrhu SDS-a, gdje će se birati novo rukovodstvo stranke, u kome mora biti mjesta za mlađe ljude, smatra Mićić, a sve sa ciljem pobjede na sljedećim izborima u Srpskoj. Predsjednik gradskog odbora SDS-a Bijeljina Mićo Mićić zvanično je kandidat ove stranke za predsjednika. Mićić je prihvatio kandidaturu za predsjednika SDS-a nakon što ga je gradski odbor stranke jednoglasno predložio
za tu funkciju. Opštinski odbor Srpske radikalne stranke dr. Vojislav Šešelj Prnjavor održao je danas godišnju radnu skupštinu na kojoj je usvojeno 9 programskih tačaka. Nastaviti užurbano raditi na izgradnji infrastrukture i omasovljavanju članstva ove stranke kako bi na sljedećim lokalnim izborima imali 5 odborničkih mandata. Slijediti uputstva vrha stranke o nepristupanju sa Republike Srpske i Srbije, Evropskoj uniji i evroatlantskim integracijama, te jačati veze sa Ruskom federacijom. Dalje, na lokalnom nivou posvetiti više pažnje u saradnji i pružanju pomoći socijalno ugroženim slojima društva, kao i u pojedincima sa nastojanjima da se ove pojave u buduće bolje institucionalno rješavaju, nastojati kroz skupštinsko djelovanje da se održavaju mreže lokalnih puteva i da se one dignu na znatno viši nivo, jer ovakvi putevi ne samo da su problem naših građana, nego su i velika sramota lokalne vlasti. Posticaj u poljoprivredi na lokalnom nivou isplaćivati na vrijeme, a sličnim mjerama stimulisati i neke druge uslužne djelatnosti. Pojačati odjeljenje inspekcije sa inspekcijom rada kako bi se suzbio enormni rad na crno u našoj lokalnoj zajednici, koji je velika prijetnja normalnom funkcionisanju legalnih poslovnih subjekata. Nastaviti sa aktivnostima oko izgradnje spomenika pripadnicima Ravnogorskog četničkog pokreta u Velikoj Ilovi za sve Ilove i u Gornjim Smrtićima za mještane Gornjih i Donjih Smrtića i Palačkovaca. Temeljito revidirati odluku o opštinskim taksama po kojoj su do sada oni koji zarađuju najviše plaćali najmanje, kao i odluku o radnom vremenu kojom treba zabraniti rad nedjeljom. Skupštini opštine Prnjavor i njenim odbornicima ponuditi na usvajanje platformu izlaska naše opštine iz dužničke krize od strane naše stranke i na taj način sa 2 godine dug opštine prema bankama svesti na nulu, navodi se u saopštenju Srpske radikalne stranke dr. Vojislav Šešelj Prnjavor. Hrišćani koji vrijeme računaju po Gregorijanskom kalendaru danas obilježavaju Uskrs. Papa Franjo je u današnjoj molitvi zatražio okončanje progona hrišćana, prisjećajući se studenata sa univerziteta u Keniji koji su ubili islamisti. Papa je nakon mise kojoj je prisustvovalo više hiljada vjernika na trgu Svetog Petra pročitao poruku gradu i svijetu, urbi et orbi. Tražimo od Isusa koji je pobjedio smrt da olakša patnje naše braće i sestara progonjenih zbog njegovog imena i svim onim suočenim sa nepravdom uslijed sukoba i nasilja, rekao je papa. Neka neprestana molitva proizađe od svih ljudi dobre volje za one koji su izgubili živote. Pritom posebno mislim na mlade ubijene na univerzitetu u Garisi u Keniji, za sve prisiljene da napuste svoje kuće i njihove najbliže, istakao je papa, kojem je ovo treći Uskrs otkada je izabran za lidera Rimokatoličke crkve. Papa je pozvao na mir u Libiji, gdje su u februaru militanti iz Islamske države obezglavili 22 egipatska kopta. On se pomolio i za mir u Siriji, Iraku, Jemenu, Sudanu, Južnom Sudanu, Demokratskoj republici Kongo i Nigeriji. Uskršnjom misom danas je u katedrali Srce Isusova u Sarajevu obilježen najveći hrišćanski praznik Uskrs. Misi koju je predvodio nadbiskup vrbosanski kardinal Vinko Puljić, prisustvovao je veliki broj vjernika koji danas sa prijateljima i rodbinom proslavljaju najveći praznik. Nadbiskup vrh bosanski kardinal Vinko Puljić je u svom obraćanju podsjetio na dan uskrsnuća Isusa Hrista, rekavši kako svi vjernici na spomen ovog dana prepoznaju svoj identitet po krštenju, jer to krštenje je naše uskrsnuće. Mi ćemo ponoviti svoj krstni savjet. Ja ću proći kroz katedralu, blagoslovljenu godom poštopiti i time vas podsjetiti na vaše krštenje, da to se u sebi pokajte i razboružite srca na istinsko uskrsno slavlje, obogati naše srce duhovnim milostima, ali i pojača našu osobnu vjeru, kako bi zračili radost uskrsa. Uz pozdrav, čestitku, poziv, da sudjelujemo ruženim srcem i živom vjerom. Nadbiskup vrh bosanski kardinal Vinko Puljić prednio je vjernicima pozdrave i čestitke za praznik, istakavši kako najveći dio pristiglih čestitki hrišćanskim vjernicima želi radost. Pobjeda Isusa nad smrti donijela je čovjeku šansu da se raduje. Zašto imamo tako malo radosti? Čovjek se zgrozi kakve ima politike i ideologije koje misli da čovjek ima pravo ubijati ljude, ljudi koji ubijaju ime Boga. Posljednja dešavanja u Keniji su primjer također.
To je poremećen odnos vrijednosti gdje se čovjek izgubio. Čovjek misli da je on gospodar svijeta. Čovjek je izgubio odnos sa Bogom. Kako da se raduje čovjek kad nam reže granu na kojoj sjedi, naglasio je Puljić. Uskrsnu poruku povodom najvećeg hrišćanskog praznika uputio je monsignor Franjo Komarica, banjalučki biskup. Braći svećenicima i redovnicima, sestrama redovnicama i svim drugim vjernicima, članovima naše biskupije, gdje god da se nalaze, u zemlji i u svijetu, kao i svojoj drugoj kršćanskoj braći i sestrama koji Uskrs slave po novom gregorijanskom kalendaru, ponavljam riječi Uskrsloga Krista, mir vama i od srca želim sretan vam Uskrs. Prema hrišćanskom vjerovanju, Isus Hrist je osuđen u četvrtak, razapet na krstu u petak, a uskrsnuo je u nedjelju. Uskrs je zato praznik kojim se slavi Isusovo uskrsnuće, to jest njegov prelazak iz smrti u život. Uskrs u hrišćanskom svijetu predstavlja ljubav, pomirenje i praštanje. Za banjalučku 15-članu porodicu Jurić Uskrs predstavlja najveći praznik, jer kako kažu, iz njega proizilazi sva vjera. Njih je danas posjetio gradonačelnik Banja Luke Slobodan Gavranović sa saradnicima, te im uručio prigodne poklone. 76-godišnji Ljubo Jurić živi sa suprugom, trojicom sinova, tri snahe i sedmoro unučadi. Ni on i njegova djeca nisu odlazili iz Banja Luke tokom rata. Kaže da se u proteklih 50 godina kvalitet življenja u ovom dijelu Banja Luke stalno popravljao nabolje. Srećan je što su svi ovako zajedno dočekali Uskrs, poručivši da svi građani treba da proslavljaju svoje praznike u miru i sreći i da se međusobno uvažavaju. Ja vam se zahvaljujem kad ste došli da nam uveličate nas današnji dan i Uskrs za koji se mi cijelu matene godinu spremamo, da su u zdravlju i veselju i u miru proslavi svak svoj praznik. Kogod ne cijeni tuđi, ne treba slaviti ni svoj. Gradonačelnik Banja Luke Slobodan Gavranović rekao je da je razlog njihove posjeti da porodici Jurić čestitaju praznik, da im požele mnogo sreće i poruče da uvijek mogu računati na gradsku vlast. Iako živim u teškom vremenu, ali to je jedan dio tradicije koju smo mi njegovali, mislim da treba i ovako pokazati, manifestovati jednu dobru volju da građanima Banja Luke, svih vjeroispovijesti, svima onima koji žive ovdje u gradu, a sa nacionalnim manjinama također njegujemo tradicionalno dobre odnose i grad Banja Luka je po tome već poznat i prepoznatljiv i zbog toga imamo određeni i priznanja za rad sa nacionalnim manjinama, a naravno sa predstavnicima konstitutivnih naroda nije ništa sporno, mislim da smo to pokazali u dosadašnjem periodu. Uskrs je praznik kada je čitava porodica na okupu, kada se radujemo zajedno, a sve u cilju da se prepoznaju, ali da se svi opredjeljimo za prave vrijednosti i kako to unijeti u društvo. Srpska pravoslavna crkva proslavlja danas praznik cvijeti koji simbolizuje carski i svečani ulazak Isusa Hrista u sveti grad Jerusalim. Cvijeti su pokretni praznik koji se slavi dan poslije Lazareve subote, Vrbice. Hristos je u grad ušao jašući na magarcu, a narod ga je dočekao kao cara, prostirući ispred njega svoje haljine i grančice drveća i noseći u rukama grančice palme. Ovim praznikom obilježava se posljednja nedjelja pred početak Isusovog stradanja, smrti i vaskrsenja. Princ Aleksandar Karađorđević položio je povodom 200 godina od drugog srpskog ustanka vijenac na spomenik knezu Milošu Obrenoviću u Beogradu. Sredinom aprila 1815. godine na praznik Cvijeti u Takovu održan je zbor narodnih prvaka na kome je donijeta odluka o podizanju novog ustanka, a za vođe izabran knez Miloš Obrenović. Odajući počast danas knezu Milošu Obrenoviću, odajemo počast srpskoj istoriji i veličanstvenom naporima naših predaka da vas postave modernu srpsku državu. Drugi srpski ustanak koji je podignut na Cvijeti 1815. godine dao je ostvarenje tog cilja nemjerljiv doprinos nastavljajući put Srbije i srpskog naroda ka slobodi koji je započeo moj veliki predak Karađorđe, poručio Aleksandar Karađorđević. Ukazao je da se tim putem mora i danas nastaviti bez podjela, hrabro i odlučno. Pomenom Jovanu Dučiću i svetom arhijerejskom liturgijom u hramu Hercegovačka Gračanica na Crkvini u Trebinju je danas počela tradicionalna manifestacija Dučićeve večeri poezije. U okviru dvodnevne manifestacije Dučićeve večeri poezije biće održan bogat i raznovrstan program, književni naučni susreti, poetsko-muzički kolaži, likovne izložbe i promocije knjiga kao i naučni skup koji je ove godine posvećen Dučićevom laureatu akademiku Miloslavu Tešiću.
Naučnom skupu koji je po osmi put organizovan u saradnji sa Institutom za književnost i umjetnost i Učiteljskim fakultetom iz Beograda počele su tradicionalne Dučićeve večeri poezije. Ovogodišnji skup posvećen je Dučićevom laureatu, akademiku Milosavu Tešiću, koji je, kako kaže, izuzetno počastvovan zato što je dobitnik Dučićeve nagrade. Malo se nalazim u nelagodnom položaju, nisam navikao na to da slušam kad neko govori o meni i osobito nisam navikao da slušam kad govori toliko ljudi. Svi radovi koje smo imali prilike da čujemo su ozbiljno urađeni. U mnogim od njih je kazano i ponešto od onoga što je otkriće i samome pesniku i samome autoru. U tom jeste smisao kritičarskog posla i književnih izučavanja. Na naučnom skupu viđenje Tešićevih dijela iznijelo je 28 istraživača, istoričara književnosti, teoretičara književnosti, etnologa, lingvista koji su sa raznih aspekata proučili njegovu poeziju. Francuski istražioci okončali su potragu za tijelima žrtava iz aviona German Wingsa koji se srušio u francuskim Alpima kada je poginulo 150 putnika i 6 članova posade. Neimenovani francuski zvaničnik kaže da je potraga za tijelima žrtava okončana, ali da se potraga za ličnim stvarima žrtava nastavlja. Prema njegovim riječima, Lufthansa je angažovala specijalizovanu firmu koja će ukloniti olupine aviona. Identifikacija žrtava se nastavlja uz pomoć analize uzoraka DNK pronađenih na mjestu nesreće, za što će biti potrebno nekoliko nedjelja, a čim dođe do poklapanja DNK sa nekom od žrtava, porodica će odmah biti obaviještena. Prema raspoloživim podacima iz dvije crne kutije, avion je namjerno oborio kopilot Andreas Lubic. Ostale vijesti svijeta. Jemenski šiitski pobunjenici Huti zauzeli su danas sjedište regionalne vlade u Adenu, nastavljajući napredovanje u tom gradu, bojnom polju na jugu Jemena. Uprkos vazdušnoj kampanji koalicionih snaga predvođenih Saudijskom Arabijom, izjavio je jedan lokalni zvaničnik. U međuvremenu ratni avioni koalicionih snaga bombardovali su tokom noći Sanu, rekli su žitelji jemenske prestonice, 11 dana vazdušne kampanje protiv Huta koji se protive vladi predsjednika Hadija. Huti su napredovali tokom noći i stigli u Mualu, dio Adena, gdje su zauzeli lokalno sjedište vlade, uključujući kancelariju guvernera. Prema podacima iz jemenskih bolnica, najmanje 185 ljudi je poginulo, a više od 1200 ranjeno, među kojima veliki broj civila od 26. marta u žestokim borbama za kontrolu nad Adenom. Kenijskim specijalnim snagama bilo je potrebno 7 časova da reaguju i da se rasporedi oko univerziteta u Garisi, gdje je ubijeno skoro 150 ljudi i lokalni mediji ocjenjuju da je riječ o nemaru. Kenijski list Nation navodi da se zvono za uzbunu elitne jedinice rijeke u Nairobiju oglasilo odmah nakon prvih izvještaja o napadu u gradu Garisi, udaljenom oko 225 km od Nairobija, a da je nakon skoro 7 časova glavni tim došao na lokaciju. Cjelodnevna opsada kampusa univerziteta u Garisi počela je u ranim jutarnjim časovima i sad prije pada mraka vojnici su upali u spavaonice kako ne bi dozvolili da se uđe duboko u noć kao što je bio slučaj sa upadom u tržni centar u Nairobiju u septembru 2013. godine kada su islamisti ubili najmanje 67 osoba. U kampusu univerziteta poginulo je 148 osoba, od čega 142 studenta, 3 policajca i 3 vojnika. Načelnik štaba malezijskog premijera Najiba Razaka i bivši ambasador u Sjedinjenim Državama, koji je također član Najibove stranke, nalaze se među 6 osoba koje su poginule u padu helikoptera u blizini glavnog grada. Svjedoci su rekli da su vidjeli kako je helikopter eksplodirao u zraku prije nego što se zabio u zemlju u gradu Semenjih u blizini Kuala Lumpura u subotu naveče. Iz kabineta premijera su saopštili da je helikopter prevozio goste koji su se vraćali sa svadbe Najibove kćerke. Ožalošćeni premijer Najib izjavio je na preskonferenciji da će svaki kamen biti prevrnut kako bi utvrdili uzroke nesreće. U većini krajeva Republike Srpske danas je bilo svježe sa povremenom kišom, a snijegom u planinama. Temperatura se kretala oko 9 stepeni. I sutra svježe i oblačno, uz slabu kišu i snijeg povremeno. U noći ka utorku na sjeveru prolazno jače padavine, temperatura do 10 stepeni.
U prvom dijelu dana u centralnim i istočnim predjelima će padati slaba susnežica i snijega, na sjeveru i jugu će biti uglavnom suvo ili u slabu kišu samo ponegdje. Tokom popodneva slaba kiša će se javiti i ponegdje na sjeveru, a u noći na sjeveru prelazno jačaju padavine. Susnežica i snijeg će padati i u nižim predjelima, a do sljedećeg jutra snijeg prelazi u kišu. Duvaće umjeren, povremeno i pojačan sjeverni i sjeveroistočni vjetar. Jutro je temperatura od 0 do 4, u višim predjelima od minus 3. Dnevna od 3 na istoku do 10 na sjeveru, na jugu stepen 2 viša, a u ostalim predjelima malo ispod nule. Poštovani gledaoci, pratili ste nedjeljne novosti. Uz kratki pregled vijesti dana želimo vam prijatno večer. Dodik i Cvijanovićeva izmišljaju probleme da skrenu pažnju sa lopovluka, tvrdi Ivanić. Cvijanovićeva odgovara, Mladen Ivanić ovlašteni portparol SDA i DF-a. Mićo Mićić i Nade Planinčević ponovo na čelu gradskog i opštinskog odbora SDS-a u Bijeljini i Derventi. Katolički vjernici proslavljaju Uskrs. Jemen, Huti zauzeli sjedište regionalne vlade. I sutra svježe, na planinama snijeg, temperatura do 10 stepeni.